program funkcionalnog obrazovanja odraslih namenjen je za nezaposlena lica koja se nalaze na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, a koja pripadaju kategoriji lica koja su bez osnovne škole ili lica koja nemaju završenih 8 razreda osnovne škole, objašnjavaju iz službe. U toku je upisa, u zavisnosti u koju kategoriju spadaju lica, zavisi i koje dokumente treba da ponesu prilikom upisa. Upis se vrši svakog radnog dana od 9 do 13 časova u prostorijama osnovne škole za odrasle Jovan Jovanović Zmaj, koja se nalazi na otvorenom univerzitetu u Subotici. Škola se nalazi na drugom polu spratu i u kancelariji 310 se vrši upis. Nezaposlena lica, pošto mi konkretno o njima pričamo i oni su nam u fokusu, koja nemaju završenu školu, sa sobom treba na upis da ponesu ili ličnu kartu ili izvod iz knjige, iz matične knjige rođenih, dok lica koja su započela osnovnu školu, a nisu je završila, odnosno nemaju svih 8 razreda završenih, sa sobom osim lične karte ili izvoda iz matične knjige rođenih treba da ponesu i svedočanstvo o zadnje uspešnom završenom razredu. Ovaj program spada u mere aktivne politike zapošljavanja koju Nacionalna služba sprovodi, a lica koje spadaju u kategorije za koje je namenjen program redovno se obaveštavaju o uslovima učešća kao i merama podrške, kažu iz službe. Osim lica koja se nalaze na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, u programu mogu da učestvuju i sva lica koja nemaju završenu osnovnu školu, ali bez podrške Nacionalne službe za zapošljavanje. Nacionalna služba za zapošljavanje snosi, odnosno finansira putne troškove ovih lica dok se nalaze u programu. Također, za sva nezaposlena lica koje uspešno završe program osnovnog obrazovanja odraslih, postoji mogućnost da se uključi u program obuka za tržište rada koje također organizuje i finansira Nacionalna služba. Naime, u toku kalendarske godine organizujemo više različitih obuka i lica dobijaju mogućnost da putem pohađanja ovih obuka steknu dodatna znanja i veštine i kompetencije za obavljanje konkretnih poslova u okviru konkretnih zanimanja. Ovaj program realizuje se u saradnji sa Osnovnom školom za odrasle Jovan Jovanović Zmaj, koja organizuje i realizuje nastavu, a također i obezbeđuje nastavna sredstva polaznicima. Za sve dodatne informacije svi zainteresovani mogu da se informišu u subotičkoj filijali Nacionalne službe za zapošljavanje.